gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Socijaldemokratska partija neće dalje pregovarati sa Demokratskom partijom socijalista u vezi formiranja vlasti u Podgorici, rekao je lider SDP-a Ranko Krivokapić. Ni DPS, ni SDP ne odustaju od svojih principa i dvije stranke više neće razgovarati o formiranju vlasti u glavnom gradu, kazao je Krivokapić. Predsjednik DPS-a Milo Đukanović rekao je novinarima da DPS pregovorima o formiranju vlasti u Podgorici i drugim opštinama pristupa krajnje odgovorno i konstruktivno. On je objasnio da se na tome zasniva i princip Demokratske partije socijalista da Slavoljub Stjepović bude gradonačelnik. Na pitanje da li se mogu očekivati vanredni parlamentarni izbori na jesen, Đukanović je rekao da misli da je takvo očekivanje podgrijavalo opozicije u susret prethodnim lokalnim izborima kada je, kako je naveo, najavljivala zemljotres na političkoj sceni Crne Gore. Sasvim je jasno da se ušlo u jedan proces političkog mučenja u kom jedna partija, koja je najveći gubitnik lokalnih izbora, nije shvatila realno situacije, nego je i dalje srlja u politički autizam, rekao je politički analitičar Srđan Vukadinović komentarišući to što Socijaldemokratska partija neće dalje pregovarati sa Demokratskom partijom socijalista u vezi sa formiranjem vlasti u glavnom gradu. Hitno formiranje privremene tehničke vlade bilo bi demokratski najoptimalnije rešenje koje bi išlo u korist građana i ozbiljnost države na unutrašnjem i spoljnom planu, ocijenio je predsjednik Demokratskog fronta Miodrag Lekić. Demokratska partija socijalista i četiri bivša odbornika Socijalističke narodne partije, kako saznaje televizija Crne Gore, potpisali su sinoć koalicijni sporazum o formiranju nove skupštinske većine u Herceg Novom. Za danas je, podsjetimo, zakazana i sjednica Skupštine opštine, na čijem dnevnom redu je bio predlog DPS-a za skraćenje mandata tom skupštinskom sazivu. Otpušteni predsjednik sindikata aluminijuma u kombinatu aluminijuma Podgorica, Rade Krivokapić, dobit će otpremninu od 14.000 evra, koliko ga sleduje prema socijalnom programu koji je usvojila crnogorska vlada. On je kazao da se visina otpremnine određuje po više kriterijuma, gdje je i godina starosti rada, te da iznose od 6 do 18.000 evra otpremnine. Krivokapić tvrdi da je njegov otkaz bio uslov da vlasnik Nikšićkog Uniproma Veselin Pejović preuzme upravljanje KAP-om. Iz KAP-a je otpušteno 48 radnika, dan prije nego je Pejović preuzeo fabriku, bez uplaćenih 28 miliona za imovinu. Za 124 radnika će do kraja sedmice biti isplaćeno 1,75 miliona evra otpremnine iz državne kase. Računajući te i otpuštene radnike iz KAP-a, uz otpremnine za sada ide 202 od ukupno 720 radnika. Krivokapić je rekao i da se nada da će Pejović do septembra uspjeti da plati imovinu KAP-a. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da sa Srbijom danas niko ne razgovara jezikom ultimatuma, niti bi on lično tako nešto dozvolio. Vlada Srbije vodi politiku evrointegracija, dobila je povjerenje građana Srbije i da vodi politiku dobrih odnosa sa Ruskom federacijom i vlada Srbije će takvu politiku i da vodi. Kazao je Vučić odgovarajući novinarima na pitanje u vezi sa navodnim ultimatumima koje je Srbija dobila povodom situacije u Ukrajini. Apsolutno sam siguran da ću dokazati da sam nevin, ali da od tada moram da platim skupu cijenu. Izjavio je za večernje novosti Oliver Ivanović, jedan od lidera Srba iz Južne pokrajine, kog su kosovske vlasti od 27. januara zadržali u pritvoru. On smatra da je još u zatvoru radi vještačkog političkog bilansa, pošto su u toku ili se pripremaju ozbiljni postupci protiv albanskih političara na Kosovu. Rat sa istoka Ukrajine polako se uvlači u parlament te države. Ukrajinci će ubijati Ukrajince, rekao je na sjednici poslanik Levčenko, nakon čega mu je prišao Ihor Mirošičenko iz partije Sloboda i počeo da ga gura. Nadguravanje je ubrzo preraslo u opšti haos. Tuča parlamentaraca u Ukrajini izbila u toku sjednice na kojoj je odobrena dodatna mobilizacija ukrajinskih snaga. Avion tajvanske aviokompanije TransAsia Airlines srušio se prilikom prinudnog slijetanja po olujnom vremenu na aerodrom u arhipelagu Penghu, a u nesreći je poginulo 47 ljudi, dok je 11 povrijeđeno, saopštile su tamošnje vlasti. Vaterpolisti Srbije savladali su Grčku u četvrtfinalu i borit će se za medalju na Evropskom prvenstvu u Mađarskoj. Delfini su odigrali siguran meč i sve vrijeme su imali rezultatsku prednost. Protivnik u borbi za finale bit će im selekcije Crne Gore od petka 20 sati i 30 minuta. A to će ujedno biti repriza finala sa prethodnog prvenstva u Holandiji kada je Srbija bila bolja i stigla do zlata.
Vrijeme u Crnoj Gori danas, pretežno sunčano, s povremeno umjerena oblačnost, ali uslove za ponegdje kratkotrajnu popodnevnu nestabilnost, uglavnom u sjevernim predjelima. U Podgorici danas sunčano, popodne umjeren razvoj oblačnosti. Maksimalna dnevna temperatura za danas 31 stepen. Pratili ste vijesti, zahvaljujemo na pažnji.